Dobroveče, poštovani gledaoci. Počinje Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku Dnevnika najvažnije vesti dana. Potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić zajedno sa počasnim konzulom Salihom Akgulom otvorio je počasni konzulat Republike Srbije u turskom gradu Jedrine. Asfalt obradovao meštane Dugalića polja. Analiza zdravstvene slike građana Novog Pazara pokazala da su kardiovaskularna oboljenja i tumori najveći uzroci smrtnosti, te da je nivo zdravstvene svesti stanovništva i dalje na niskom nivou. Fudbaleri Novog Pazara odigrali nerešeno sa Sinđelićem 1-1 na početku Prve lige Srbije. Novopazarci nezadovoljni suđenjem. Vrijeme je utorak sunčano i još toplije. Temperatura do 31 stepen. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Potpredsjednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić zajedno sa počasnim konzulom Salihom Akgulom otvorio je počasni konzulat Republike Srbije u gradu Jedrenu. Otvaranju konzulata prisustvovao je veći broj zvanica iz sveta politike, kulture i javnog života, među kojima je bilo više poslanika u Velikoj narodnoj skupštini Republike Turske, guverner i gradonačelnik Jedrena, predsjednici više istambulskih opština, kao i predstavnici naših iseljeničkih udruženja. Konzulat u Jedrenu će, pored pružanja pomoći našim državljanima kao osnovne delatnosti, imati i posebnu funkciju uspostavljanja novih i čvršćih odnosa privreda dveju zemalja, čemu će poseban doprinos dati Salih Akgul, istaknuti privrednik i vlasnik kompanije Salkano, koja je renomirani proizvođač i sponsor biciklističkih reprezentacija Srbije i Turske, a on inače poreklom iz Sjenice. A završeno je asfaltiranje puta prema Dugalića brdu u dužini od 160 metara. Tim povodom radove su posjetili predstavnici grada i razgovarali sa meštanima koji nisu krili oduševljenje što su danas prvi put dobili asfalt ispred svojih kuća. Novim asfaltom danas je presvučena prva deonica puta u dužini od 160 metara prema Dugalića brdu. Rupe, bare i blato sa kojima su meštani godinama imali problema zamenio je asfalt. Sada će, kažu, lakše dolaziti do svojih kuća. Urahatili smo se, spasili smo se. Na koje probleme ste ranije ne ilazili? Pa ne ilazili smo na te probleme da ne može da izađe sa autom. Nije mogla hitna da dođe do kuće ako je to potrebno. Mene baš majka bila bolesna, oni su kružili i nisu mogli da izađu. Stalno ovde kad bi prelazili ili bi nekako zakačili auto ispod auta ili bi dosta puta nam se desilo da nam se auto pokvari tu, zakačimo od ulja nešto ili od goriva. I više puta kad bi trebali negde dodemo morali smo da idemo taksijom što bi nam se auto pokvarilo i morali bi da čekamo nekog da nas povuku u kući ili do majstora. Sad bolje je tu, pošto tu će se i deca voziti biciklima, rollerima i može ljepše se prolazi auto. Ovo što je rađeno do sad, ovo je perfektno. Mi smo dugo gazili blato, prašina, evo tu mi je kuća, ne može da se... Jednostavno prašina kad ne iđe auto, ne može da se diš u avliju, ne može prozor i sve to loše. E, ovo sad još kad se nastavi do... Ko Bog da gore sastavi sa džamijom, bit će ko u gradu. Cilj je da se građanima i u narednom periodu obezbede još bolji uslovi za život, te je u planu realizacija i mnogih infrastrukturnih projekata kojima su obuhvaćeni skoro svi delovi grada. Mi koji živimo u gradu ne znamo koji su blagodati hajrati za ovaj narod koji nije imao nikako asfalt. Meni je zadovoljstvo da osim onoga što se radi u centru grada, veliki infrastrukturalni projekti, da idemo i van grada. Ne postoji deo grada gde se ne radi. Zaista
Evo vidite i sam i koliko su danas građani i ova deca ovde koja nas sad upravo gledaju, koliko su oni zadovoljni sa ovim što radimo. Ja bih iskoristio priliku da sve one ljude, poput ovih meštana na Dugaliće brdu, gde god imaju bilo kakav problem da se jave ljudima u gradskoj upravi, jer siguran sam da ne postoji deo gde ne možemo makar nešto da učinimo za boljitak. Postoje oni koji su vredni, koji dolaze, daju projekte, postoje oni koji bi da mi dođemo. Mi zaista radimo, vidite i sami, na dosta mesta, ali nam je potreban i taj neki deo, zapravo taj neki korak koji meštani sami žele da načine, a to je jedno jedinstvo i mogućnost nas da njim pomognemo. Zaista zajedničkim nekim svojim naporima želimo, ne gledajući, verujte mi, ni ko je koja partija, ni ko je odakle, da li je neko dalje 5 km ili bliže, nas zaista interesuje jedna aktivnost meštana na samom terenu, a mi sa druge strane želimo da radimo ravnomerno u celom Novom Pazaru. Vidite i sami, skoro smo blizu da završimo Selakovac. Radimo i ovde u blizini Mura, radit ćemo i u Muru. Ne postoji deo grada gde nećemo raditi. Memić je, čestitajući svima koji rade da Novi Pazar bude lepši, ocenio da je ovo najintenzivnija građevinska sezona u istoriji Novog Pazara. Pored Čutinovačkog stadiona su nakon asfaltiranja sportskog terena postavljeni koševi, a danas je instalirano i igralište za decu koje će ovom novourađenom prostoru dati još lepši izgled, a deci mogućnost da borave na igralištu blizu svojih kuća. Incident koji se pre nekoliko dana dogodio u policijskoj upravi Novi Pazar potresao je čitavu javnost. Novopazarka Edita Radetinac tvrdi da je napadnuta bez ikakvog razloga tokom procedure vađenja dokumenata, te da su se prema njoj službenici postupali kao da je kriminalac i da joj nije dozvoljeno da čitav slučaj prijavi. Nju su, kako je rekla za radioteleviziju Novi Pazar, napale neljubazne službenice koje su želele da je izbace iz hodnika. Vesna Nešković je izašla sa svog radnog mesta, krena srnula je na mene, otela je papir i tražila mi je hemisku. Naravno, ja sam hemisku bacila, nisam je znači ni slučajno udarila, kao što kažu. Znači, ona je počela da me vuče za desnu ruku, gde imam hematome, gde su lekari ustanovili. Ovaj sin je stao između mene i rekao je, pustite mi mamu, šta radite, ovo je, vidite mog brata od 5 godina, šta se dešava. Iz policijske uprave su, da kažemo, negirali sve vaše izjave, negirali su ono što ste rekli. Kako vi na to gledate? Ja na to gledam očajno i kažem, znači, po 100 puta da je to neistina, zato što se posle 6 dana, znači, MUP, znači, izjasnio i na tom papiru kojem napisao nigde ne stoji ime i prezime. Ko je to napisao? Ja pričam istinu, a oni govore laži. Znači, samo laži i laži. Znači, to istina nije i ja stojim iza toga i idem do kraja da dokažem i MUP-u i sugrađenima da sam ja, znači, pravu u 100%. Je li istina da ste gađali službenicu hemijskom? Ne, nije tačno. Ja sam sad rekla da sam hemijsku bacila. Znači, imam svedoke koji su prisustvovali i hvala Bogu što se narod odoziva. Već 3 svedoka imam koji će da stanu u moju stranu, a nadam se, ako Bog da, da će ih biti još više. Jeste li prijavili taj slučaj? Ja sam otišla posle toga, kad su mene držali 7 sati, znači ja sam došla kući da svoje dete, moram da kažem, podojim, jer sam ja porodilja bebe od 10 meseci, i vratila se u naručju sa 4 maloletne dece da tužim. Meni su ovako rekli, idi kući, dedeć ti je rekao, zahvali se Bogu što nisi zatvorena 48 sati. Znači, nisu mi dozvolili da ja tužim. Navode Novopazarke Edite Radetinac da su je napali službenici policije, negirali su iz policijske uprave Novi Pazar. U saopštenju policije se navodi, netačni su navodi 42-godišnje R da su je policijski službenici pretukli u zgradi policijske uprave Novi Pazar. Naprotiv, R koja je 31. jula došla u policijsku upravu Novi Pazar kako bi njen sin preuzeo ličnu kartu, napala je tom prilikom 2 policijske službenice. Ona je prvo gađala olovkom, a zatim i vrijeđala policijsku službenicu koja radi na upravnim poslovima, nakon čega ju je, kako bi je smirili, prišlo 2 policijskih službenika. Ona je tada napala još jednu policijsku službenicu
službenicu i nanijela je povreda u predelu ruke, koje je konstatovao i dežurni ljekar u bolnici u Novom Pazaru. O ovom događaju obavješteno je osnovno javno tužilaštvo, čiji je tužilac naložio da se osumnjičena R. privede i da se protiv nje podnese krivična prijava zbog postojanja osnova sumnje da je izvršila krivično djelo napad na službeno lice u vršenju službene dužnosti. Iz policije navode da R. nije podnijela pritužbu na rad policijskih službenika, iako je ta mogućnost predočena, niti je dostavila bilo kakvu zdravstvenu dokumentaciju koja potvrđuje njene tvrdnje da je zadobila bilo kakve povrede, navodi se u saopštenju policijske uprave Novi Pazar. Od policije smo zvanično zatražili da nam dostave autentičan video snimak sa nadzornih kamera iz prostorija u kojima se dogodio navedeni slučaj. U odgovoru nam je saopšteno da će naš zahtjev biti proslijeđen na razmatranje. Do zaključenja ovog priloga, materijal i drugi odgovor nismo dobili. Misija OEBS-a u Srbiji uz finansijsku podršku stalne delegacije Sjedinjenih Američkih Država pri OEBS-u realizuje program stručne prakse. Program je namenjen državljanima, odnosno državljankama Republike Srbije, rođenim 1992. godine i kasnije, sa prebivalištem u Novom Pazaru, Raški, Sjenici ili Tutinu, a koji su diplomirali u poslednje dve godine na nekom od Fakulteta društvenih nauka u Novom Pazaru. Za sve zainteresovane, danas je poslednji dan za prijavu. Program stručne prakse koji realizuje misija OEBS-a u Srbiji namenjen je državljanima, dakle, odnosno državljankama Republike Srbije, rođenim 1992. godine i kasnije, i to sa prebivalištem u Novom Pazaru, Raški, Sjenici i Tutinu, koji su diplomirali u poslednje dve godine na nekom od fakulteta društvenih nauka, a koji su zainteresovani da saznaju više o tome kako funkcioniše državna uprava, institucije i koji žele da unaprede svoja znanja stažiranjem u nekoj od državnih institucija. Za to vreme misija OEBS-a polaznicima obezbeđuje mesto za stažiranje u nekoj od institucija Republike Srbije, mesečnu stipendiju za životne troškove u Beogradu u visini od oko 400 evra u dinarskoj protivrednosti i mogućnost prisustvovanja događanjima i aktivnostima u Beogradu koje podržava misija OEBS-a. Analiza zdravstvene slike građana Novog Pazara pokazala je da su kardiovaskularna oboljenja i tumori najveći uzroci smrtnosti, te da je nivo zdravstvene svesti stanovništva i dalje na niskom nivou. Rezultati analize bili su polazni osnov za izradu sveobuhvatnog plana javnog zdravlja koji je usvojen na poslednjem zasjedanju Skupštine grada. Zavod za javno zdravlje u Novom Pazaru trenutno radi na izradi takvog dokumenta i za opštinu Tutin. Kardiovaskularno oboljenje i tumori osnovni su uzroci smrtnosti u Novom Pazaru, a zdravstvena svest stanovništva i dalje na niskom nivou. Pokazali su rezultati analize zdravstvene slike grada na osnovu kojih je izrađen plan javnog zdravlja. Takav sveobuhvatni dokument sadrži geografski položaj, demografske pokazatelje, zaštitu životne sredine i sve ono što utiče na javno zdravlje, kao i plan unapređenja kvaliteta života i svih faktora koji utiču na zdravlje. Ono što je bio nama osnov za izradu ovog plana bila je analiza zdravstvenog stanja u 2017. i 2018. godini i na osnovu nje videli smo da je preventiva u našem gradu na veoma niskom nivou. Ono što je cilj našeg daljeg rada, odnosno iz ovog plana, jeste pre svega podići nivo svesti i značaj preventive stanovništva u našem gradu. Ono na što ukazuje jeste velika smrtnost od kardiovaskularnih oboljenja i tumora. To su dve grupe koje čine 78,6% smrtnosti u odnosu na sve ostale bolesti. I tu možemo istaći screening karcinoma dojke koji se sprovodi u Domu zdravlja Novi Pazar i opštoj bolnici, čiji je obuhvat veoma nizak. U 2016. godini bio je oko 6,1%, dok je u 2017. bio nešto bolje, oko 19,6%, a on minimalno mora dostići 37,5%. I dalje postoji potreba, ističe doktorka Iković, za istraživanjem uzroka takve statistike i niskog nivoa zdravstvene svesti. Prilikom realizacije plana, dodaje, prvi cilj je podići svest kod žena o važnosti skrininga dojke i grlića materice i debelog creva kod muške populacije.
Jedan od koraka, znači pored edukacije, bit će ulazak naših lekara u zdravstvene ustanove, edukacija radnika svih javnih ustanova, škola, predškolskih, sudova i drugih javnih ustanova u gradu, njihova edukacija, zatim registracija, pozivanje na te preventivne preglede. S time što ćemo edukovati njih, mi se nadamo da će oni edukovati svoje prijateljice, drugarice, decu i slično. I da će taj krug biti sve širi. U izradi plana javnog zdravlja učestvovalo je 12 članova radne grupe tokom poslednje dve godine. Zavod za javno zdravlje u Novom Pazaru trenutno radi na izradi takvog dokumenta i za opštinu Tutin. Udruženje gluvih i nagluvih Novi Pazar okuplja preko 400 članova iz opština Tutin, Sjenica, Raška i grada Novog Pazara. Od osnivanja rade na unapređenju položaja gluvih i nagluvih i na obezbeđivanju osnovnih potreba za tu populaciju. U vezi sa tim, to udruženje od septembra nastavlja sa realizacijom projekta Škola gestovnog govora i u javnim ustanovama. Broj osoba sa oštećenim sluhom i govorom u stalnom je porastu, procjenjuju na osnovu sve većeg broja članova u Udruženju gluvih i nagluvih Novi Pazar. Potreba za komunikacijom sa osobama oštećenog sluha je sve veća, pa samim tim i znanje gestovnog govora čujuće populacije. Zato je jedan od najvažnijih projekata koji realizuje to udruženje Škola gestovnog govora, koja od septembra počinje da se realizuje i u javnim ustanovama. Prosto je potrebno da postoji predstavnik, da svaka javna ustanova ima predstavnika koji će da im pomogne kad se pojave, kad traže savet, neku informaciju. I krenuli smo od dečijeg uzrasta koji najlakše usvoji te znakove i nekako su najviše zainteresovani, jer to je vrlo atraktivno. Njima je to interesantno i zainteresovani su i vrlo brzo upijaju sve to i lako nauče. I prošle godine je krenulo sa tri osnovne škole, Rifat Burđović Trš, Bratstvo i škola u Moru. I krajem januara ove godine ta škola završena vrlo uspešno. Vi ste to pratili, imali su naši građani prilike to da vide. A ove godine je jedan veoma ozbiljan projekat. Imamo od septembra ili oktobra, a to su javne ustanove. Eto, izazov veliki i za mene, prvenstveno, kao neko ko je nov na ovom mestu i za polaznike koji se odluče da dođu. Ja ću biti u kontaktu sa direktorima javnih ustanova da obezbede po bar dva predstavnika i da krenemo sa tom školom. Tokom ovog mjeseca svi članovi Udruženja gluvih i nagluvih dobit će od Kulturnog centra Novi Pazar besplatne propusnice za gledanje filmova, najavila je predsjednica tog udruženja Amela Alivodić. Razvoj govora jezika ima svoj očekivani tok. Da bismo na vreme potražili stručnu pomoć, kao i da bismo znali kako sprovesti adekvatan tretman ukoliko nam dete do treće godine nije progovorilo, neophodno je da poznajemo putanju razvoja. Za pravilnu procenu i odgovarajući stimulativni rad potrebno je potražiti pomoć logopeda. Oko prvog rođendana dete progovara svoje prve reči sa značenjem i to je velika radost za porodicu. Reč je uz motoriku znak da se beba uredno razvija. Razvoj govora i jezika je individualan za svako dete. Postoje različite vrste poremećaja govora i jezika kod dece, a neophodno je da roditelj na vreme prepozna ove poremećaje i da se obrati logopedu, a ne da čeka polazak deteta u školu. Najbolji pokazatelji pravilnog dečijeg razvoja jesu ti kada dete poredite sa vršnjačkom grupom, odnosno kad ga poredite sa nekoliko vršnjaka, ne mora da bude prvi komšija, ali propratite vršnjačku grupu dece. Ukoliko odstupate, ukoliko primetite da vaše dete odstupa od normalnog razvoja svojih vršnjaka, znači, i ako je to kašnjenje koje se standardizuje testovima, screeningom koji se sprovede, znači od strane stručnjaka, ustanovi da je kašnjenje veće od 6 mjeseci. A to se ustanovi tako što se dete sprovede kroz screening i set testova, gde se ustanovi tačno te slabe karike koje su. I onda to dete se šalje upućuje se na tretman. Doktorka Crničanin kaže da usporen razvoj govora jeste problem koji se javlja najčešće do treće godine.
ako se deluje pravovremeno, na vreme, ako se otkrije na vreme, ako se edukuje roditelj na vreme i udruženim snagama roditelj, mi stručnjaci, dete, može da se prevenira mnogo govorno-jezičkih poremećaja. Ono što logopedi naglašavaju jeste to da je veoma bitno kvalitetno vreme koje roditelji provedu sa detetom. Veoma je važan razgovor koji roditelji treba da podstiču koristeći jednostavne reči i kraće rečenice, mirnim glasom, bez tepanja. Učite dete onomatopeji i definisanju pojmova iz okruženja sa što manje pasivnog sedenja pred televizorom, a o kompjuteru u uzrastu do 3 godine da i ne govorimo. Ukoliko vam se učini da nešto nije u redu, ne čekajte, idite kod logopeda na pregled, procenu i po savet. U Novom Pazaru u toku je manifestacija Dane dijaspore u okviru koje svake večeri građani, ali i turisti, mogu da uživaju u raznovrsnoj muzici na gradskom šetalištu. Večeras nastupaju tri sjajna ženska vokala, Lejla Torbić, Almedina Đekić i Merijen Crnišanin, ali će publika pratiti i nastup soliste Harisa Skarepa. Manifestacija Dani dijaspore otvorena je nastupom članova folklornog ansambla Arapske republike Egipat, zatim hora Zahumlje i muzikom koja je aktualizowana putem omladinske radne akcije Ribariće 2019. U okviru brojnih muzičkih večeri nastupili su i muzičari Rečko i Ljuca, zatim vokalno-instrumentalni sastav Derman, a u petak veče su na sceni kod Pečurke bili članovi ansambla Isa Beg. Ideja je da ova manifestacija uljepša boravak ljudima koji rade i žive u inostranstvu, a sa svojim porodicama tokom ljeta borave u Novom Pazaru. Kako kažu organizatori, posebno je važno privući mlađu generaciju različitim sadržajima kako bi se očuvala veza sa Sandžakom i rodnim krajem njihovih roditelja. To je bila i tendencija serijala Selam rodnom kraju koji radi radio televizija Novi Pazar i naravno Dana dijaspore jeste da ovim dešavanjima ovdje privučemo pažnju djece naših ljudi koji su u inostranstvu, da oni požele da dođu i ja uvijek kažem kad se desi da dijete pita svoje roditelje kad ćemo u Pazar, Sjenicu, Tutin, u Sandžak, onda je manifestacija Dani dijaspore pobjedila. 6. avgusta nastupa Snežana Vušović, a 7. će se održati Internacionalni festival folklora, ali će, kako je najavljeno, novopazarska publika slušati i kubansku muziku. Dani dijaspore održavaju se 4 godine unazad uz podršku grada Novog Pazara, a kruna ovih muzičkih dešavanja biće Internacionalni muzički festival Zeman, koji se održava od 15. do 17. avgusta u gradskom parku. Fudbaleri Novog Pazara započeli su ovogodišnji nastup u Prvoj ligi Srbije remijem sa ekipom Sinđelića. Rezultat je bio nerešen, iako je ekipa Slavka Matića mogla da uknjiži sva tri boda. Sinđelić je poveo golom Žanga u 5. minutu. Do izjednačenja na gostovanju u Beogradu Novi Pazar je došao u 65. minutu kada je gol postigao Anes Hot. U narednom kolu na gradskom stadionu Novi Pazar dočekaće ekipu Zlatibora. A kao što ste već čuli, fudbaleri Novog Pazara su odigrali 1-1 protiv Sinđelića na premijeri nove sezone u Prvoj ligi Srbije, ali su iz ovog prvoligaša ogorčeni na suđenje. Na konferenciji za medije oni su zatražili reakciju Fudbalskog saveza Srbije kako se ovakve situacije ne bi više događale. Prema navodima člana upravnog odbora Asima Duštinca, Novi Pazar je na pomenutoj utakmici oštećen za 2-11 terca, poništen je jedan gol, a također je signaliziran i, kako tvrde, nepostojeći ofsajd kod 100% šanse za gol. Suočeni smo sa preprekama koje nemaju veze sa fudbalom i sportom na samoj toj utakmici gde su glavni krivci upravo bili delioci pravde, to jest glavni sudija Nikola Radaković i jedan njegov pomoćnik koji se posebno istakao u nepravdi, to je Lavre Ilija. Zbog toga apelujem i molimo Fudbalski savez Srbije da obrate pažnju na sudijsku organizaciju, a posebno na pojedince kojima sigurno nije mesto tu. Dakle, oštećeni smo za 2 penala, poništen nam je regularan gol i signaliziran nam je nepostojeći ofsajd kod 100% šanse za gol. Ovom prilikom, dakle, još jednom pozivamo i molimo Fudbalski savez Srbije i predsednika Slavišu Kokezu da nas zaštiti od ovakvih vanfudbalskih dešavanja. Mi znamo da su sudijske greške, znači, moguće da su sastavni deo fudbala i fudbalske igre, ali krajnje perfidno i zlonamerno suđenje cijele utakmice na štetu fudbalskog kluba Novi Pazar, to ne možemo i nećemo prihvatiti kao greške sudija.
Odluka Fudbalskog saveza Srbije da umesto borca iz Čačka Novi Pazar učestvuje ove sezone u prvoj ligi Srbije, a ne u Srpskoj ligi za koju su se fudbaleri i rukovodstvo pripremali, sve je obradovala, ali na neki način i zatekla na sredini priprema, pa su iz rukovodstva zamolili sve navijače i ljubitelje fudbala u Novom Pazaru za dosta strpljenja, ali i veliku pomoć sa tribina kako bi fudbaleri ove godine pružili što bolje partije u prvoj ligi Srbije. Treba da znaju da je ova ekipa sastavljena za vrh Srpske lige. To nije alibi, nego jednostavno činjenice. Mi smo uskraćeni sa dve nedelje priprema, mi smo tempirali formu za 17. Što se tiče toga, mi ćemo dati svoj maksimum i u pregovori smo sa ozbiljnim pojačanjima koje će se konkretno desiti u narednom periodu. Teo bih da pozovem sve ljubitelje fudbala da pomognu ovim igračima i nama koji radimo sa njima da u subotu dođu u što većem broju. Biće tu dosta poznati ličnosti iz fudbala, što iz Fudbalskog saveza, što iz stručnog štaba superligaških ekipa, i da zajedno dođemo do prve pobede na domaćem terenu. Koristim ovu priliku da pozdravim sve ljubitelje fudbala, a posebno naše verne navijače, i da sa svima vama podelim radost što Fudbalski klub Novi Pazar predstojeću sezonu nastupa u prvoj ligi Srbije. Zahvaljujemo se Fudbalskom savezu Srbije i predsjedniku Slaviši Kokizi što su doneli ispravnu odluku u korist fudbala po postojećim pravilima Fudbalskog saveza Srbije, i da kažem da će se Fudbalski klub Novi Pazar i ove godine takmičiti u prvoj ligi Srbije. Već u subotu u drugom kolu prve ligi Srbije Novi Pazar će biti domaćin, i to ekipi Zlatibora. Vreme utorak sunčano i još toplije, maksimalna temperatura u Novom Pazaru 31 stepen. Na kraju dnevnika još jednom najvažnije vesti dana. Potpredsednik vlade i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić zajedno sa počasnim konzulom Salihom Akgulom otvorio je počasni konzulat Republike Srbije u turskom gradu Jedrene. Asfalt obradovao meštane Dugalića polja. Analiza zdravstvene slike građana Novog Pazara pokazala da su kardiovaskularna oboljenja i tumori najveći uzroci smrtnosti, te da je nivo zdravstvene svesti stanovništva i dalje na niskom nivou. Fudbaleri Novog Pazara odigrali nerešeno sa Sinđelićem 1-1 na početku prve lige Srbije. Novopazarci nezadovoljni suđenjem. Vrijeme utorak sunčano i još toplije. Temperatura do 31 stepen. Pratili ste dnevnik. Opširne informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijetno večer.